Obilježavanje dana boračke organizacije u Tesliću počelo je svetom liturgijom u hramu Presvete Trojice, poslije čega je služen molitveni pomen za 550 srpskih boraca koji su dali svoje živote za stvaranje i očuvanje Republike Srpske. Potom je uslijedila akademija koja je imala za cilj da ukaže na ulogu i značaj boračke populacije. Pa mislim da današnja omladina je jako slabo upoznata sa dešavanjima, ali da kroz istoriju da trebaju malo više da malo čitaju, iščitavaju našu istoriju, da nije to samo bilo i prošlo, da to treba da se zna. Koja bi tvoja bila poruka sa ovom današnjom okupljenju? Da nikada ne zaboravimo šta su borci za ovu Republiku Srpsku uradili, to je državu. Iz opštinske boraške organizacije su podsjetili na događaje iz 90. godina prošlog vijeka i ljude koji su prepoznali potrebu za organizovanjem srpskog naroda u odbrani svoje teritorije i identiteta. Ukazano je na veliku cijenu koju su srpski borci platili tokom tog odbranbeno-otadžbinskog rata, ali je stigla i podrška predsjedniku borca Milomiru Savčiću u odbrani pred sudom BiH. Ova nepravda koja je bila 90. godina, mislim da se i danas nastavlja samo na jedan drugi način, kroz neke druge BiH institucije. A ja bi ovom prilikom u ime opštinske boračke organizacije dao podršku našem generalu Savčiću koji se brani pred sudom BiH da dokaže svoju nevinost pred tim jednim nepravednim sudom. Zamjenik načelnika Tesličke opštine Milovan Stanković rekao je da opštinska uprava podržava sve aktivnosti boračke organizacije na obilježavanju značajnih datuma, naglašavajući da bi u tom smislu svi organi vlasti u Republici Srpskoj trebali pružiti maksimalnu podršku. On ističe da ne prestaje pritisak na Republiku Srpsku i Srpski nacionalni korpus. Vidimo da mnogi pokušavaju uskratiti dio naših prava da organizujemo život po mjeri kako to mi možemo i umijemo, i mislim da u tom smislu mi svi, kažem, svi nivoj vlasti moramo biti na okupu da generacije koje dolaze ne zaborave šta su učinili borci Republike Srpske za stvaranje Republike Srpske. U sklopu obilježavanja Dana boračke organizacije položeni su vijenci na spomen ploče poginulih boraca. Vijence su položili predstavnici opštinske boračke organizacije i drugih organizacija proisteklih iz odbranbeno-otadžbinskog rata, te predstavnici opštinske uprave i političkih partija.